ništa manje bitnom. Dakle, ljetnja turistička sezona, pozitivan trend dolaska turista nastavlja se tokom jula, zaista ohrabrujuće procjene. Očekuju se tek najveće gužve sada negdje već ovih dana, vjerujem i tokom avgusta. I to su i potvrdili nedavni predstavnici velikih hotelskih preduzeća. I koliko su se uopšte dosadašnje prognoze pokazali uspješnim? Možemo li prevazići ono što smo postigli rekordne 2019. ili pak sa druge strane promjena epidemiološke situacije u nekom trenutku možda može ugroziti sezonu? Što se trenutno dešava? Neka su od pitanja za direktorku Direktorata za razvojnu politiku i turizmu Ministarstva ekonomskog razvoja, gospođu Aleksandru Gardašević-Slavujicu, koja je moja gošća. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, Marija. Hvala. Čućemo, naravno, od vas onako prve, da kažemo, prve informacije kada je riječ o negdje presjeku stanja. Kako ste zadovoljni svim do sada postignutim? Evo i ministar Milatović jučer oglasio i zaista dao negdje ohrabrujuće ocjene. Između ostalog kazao je da svjedočimo turističkoj sezoni koja je iznad svih očekivanja. Jesmo li zaista sada na nekom nivou da možemo kazati da će i ova 2021. bar na osnovu do sada postignutih rezultata zaista biti godina oporavka za crnogorski turizam? Marija, najprije mala digresija. Mm-hmm. Kao što vidite, moj glas nije baš na nivou. I sada moramo i zbog ovako banalnih stvari da dajemo objašnjenje. Nije COVID bez brige, nego posljedica aircona. Tako da se izvinjavam. To nisam istekla takav odnosjeranje. Me ne bi se doveli u gledalcima i svima. Nisam znala da će se ovo desiti jutros. Dobro, ljeto je i to su negdje jeli, propratne pojave. Pa upravo tako. Ove što se tiče turističke sezone, mi još uvijek nismo baš u pravom piku, iako smo blizu njega. I ja bih bila prosto slobodna i hrabra da kažem da smo mi već uspjeli. To je neko naše viđenje stvari. Desio se fakat rapidni oporavak crnogorskog turizma u međunarodnim krugovima od strane renomiranih međunarodnih turističkih organizacija. Crna Gora je identifikovana kao prosto turističko iznenađenje, turistički hit, da kažem, upravo zbog svega što se dešava na našem turističkom tržištu. Ono što je bitno i što je prethodilo ovako uspješnoj sezoni je stvaranje povoljnih uslova da se ista realizuje u smislu što smo stvorili u saradnji sa Ministarstvom zdravlja, Institutom za javno zdravlje, prije svega građanima, stabilne epidemiološke uslove za održavanje i tok uspješne ljetnje sezone. Veoma je bitno, kada su ovakve stvari u pitanju, dvije stvari, potencirati na dvije stvari, a to su eliminisanje straha i neizvjesnosti kod turista. Jer turisti prije dolaska na bilo koju destinaciju uvijek imaju strah da li će se zaraziti, da li će se inficirati, ali mi, obzirom da smo brendirani kao odgovorna, kao sigurna turistička destinacija, taj element je, da kažem, izuzet. S druge strane, neizvjesnost, to je ono pitanje šta ako se inficiram, šta se tada dešava. Međutim, i ovdje smo imali pripremljene odgovore, pripremljen set mjera, što znači da svaki turista koji eventualno dođe u situaciju da bude izložen, odnosno da se bori sa COVID-om. A imamo već primjera nekoliko turista koji prethodnih dana su inficirani. Imamo, da, ali svi oni su, što bi rekli, zbrinuti, hendlovani, znači prosto postoji set mjera protokola na osnovu kojih država vrlo odgovorno i do svih detalja vodi računa. Brine li vas trenutna epidemiološka situacija? Došli smo sa 5 do 10 oboljelih na dnevnom nivou do brojke od blizu 80, pokazuju zvanično jučerašnji podaci. Može li se u nekom trenutku dogoditi da možda i sezona kod nas bude ugrožena? Podsjetimo što se dešavalo na karti Evrope sa Hrvatskom. Cijela Hrvatska obala je već danima u toj narandžastoj zoni. Ja bih rekla da sve to zavisi od nas. Znači, lično nisam spokojna po tom pitanju, ali nisam ni u panici iz razloga što je apsolutno situacija pod kontrolom i sve što će se dešavati u buduće zavisi od nas, od naše odgovornosti, našeg odgovornog odnosa prema cijeloj situaciji. Prije svega zavisi i od turističke privrede, jer turistička privreda je ta koja treba da insistira i inicira vakcinaciju svih njenih zaposlenih iz razloga što su oni prije svega u prvom redu kontakata sa turistima i u stvari sve zavisi od toga koliko ozbiljno mi nastavimo sa primjenom mjera. Jer vakcinacija kao takva
Znači, bez vakcinacije u stvari ne bi se mogla desiti ovako uspješna turistička sezona. Ali vakcinacija kao takva nije garancija da ne može doći do komplikacija. Što znači da mi i dalje u svakom trenutku moramo da se ponašamo vrlo odgovorno i da budemo odgovorni domaćini koji odgovorno dočekuju goste, na odgovoran i ozbiljan način se ophode prema gostima da bi bili sigurni da neće doći do daljeg pogoršanja. Tako da ja zaista ovim putem i svi mi apelujemo da prosto ni jednog trenutka ne smijemo zaboraviti da je COVID tu među nama i da prosto trebamo da se ponašamo vrlo obazrivo i vrlo odgovorno da se ne bi desila neka eskalacija i neko nepovoljno dešavanje. Koliko se desi, ima li država bilo kakve mjere prevencije koje može preduzeti u tom trenutku, a da ona ne podrazumiju nastupanju samo ovih stupanje na snagu ovih epidemioloških mjera koje smo mogli imati sljedećeg prethodnog petka, pa ćemo sad imati i pretpostavljeno svakog narednog, bar u smislu negdje analize trenutne situacije. Da li ćemo dopustiti da negdje sezona prođe, pa se onda baviti posljedicama ili postoji neka preventiva sada i u ovom špicu sezona? Nećemo dopustiti, jer ako bi se to desilo, onda mi ne bi bili dovoljno odgovorni. Tako da država u svakom trenutku ima odgovor, uvijek imamo plan B, uvijek imamo plan C za svaku situaciju koja se dešava. Evo, vidjeli ste da smo i nedavno uveli neke blage restrikcije koje se tiču radova, noćnih klubova i slično, što nije baš naišlo na odobravanje turističke privrede iz tog segmenta, ali prosto to je nešto što trendovi moraju da se prate, situacija mora da se prati i uvijek moramo da budemo sigurni da nalazimo balans između ekonomije i zdravlja. Mi smo u stvari toliko mala destinacija i toliko ranjiva privreda da ne možemo sebi da priuštimo luksus, da biramo između ekonomije i zdravlja, da biramo samo ekonomiju ili samo zdravlje. Što znači da moramo u svakom trenutku da tražimo balans, da bi se balans postigao, balans u prethode setovi mjera koji se preduzimaju da bi upravo zadržali tu ravnotežu u sferi ekonomije i zdravlja. Dobro, činjenica je da uspješna sezona ne garantuje samo brojčanost turista, već i koliko oni novca nama daju. Imamo li neki presjek stanja? Što pokazuje negdje i statistika ministarstva? Pretpostavljam da li na sedmičnom ili mjesečnom nivou pravite negdje presjek što se i koliko uradilo u odnosu na recimo prethodni period. Koliko je turista u ovom trenutku u Crnoj Gori? Dakle, ne govorim samo o našem primjeru, nego uopšte u Crnoj Gori. Možemo li govoriti o nekim konkretnim prihodima? Mi vršimo, da kažem, analizu svakog petka. Nacionalna turistička organizacija Crne Gore nam dostavlja svakog petka podatke koji se tiču broja turista koji borave u Crnoj Gori. To se desilo i 23. jula, znači prije par dana se desila analiza, kao što uvijek bude. Dakle, to je bilo sad u petak, prošlo petak. Izvinite. 23. prošlo petak. Jeste. Prošlo petka se desila analiza i mi smo u stvari dobili, što je već i ministar potencirao i naglasio, u Crnoj Gori prošlog petka 23. je boravilo 140.600 turista. Međutim, to je cifra koja je važila za petak, koja se recimo već do današnjeg dana povećala iz razloga što smo imali nove turiste. Imali smo turiste koji dolaze domaće, turiste za vikend ili jednodnevne turiste, tako da je i ta cifra već povećana i ona će biti ukalkulisana u analizu sljedećeg petka. Međutim, ono što je jako važno istaći je u stvari realizacija broja turista bila i jeste na nivou od 83% u odnosu na 2019. godinu. To je zaista impozantna cifra, obećavajuća cifra. Također, što se tiče gradova pojedinačnih, pretpostavljam da vas i to interesuje, u Budvi je u petak boravilo 48.000 turista, što predstavlja 83% realizacije u odnosu na 2019. godinu. U Ulcin 30.000, 72% realizacije. Herceg Novi 86% realizacije. Imamo sjajnu situaciju u Kotoru, gdje imamo 93% realizacije broja turista u odnosu na 2019. godinu. I ono što je hit, da kažem, je Tivat,
gdje imamo 100% realizacije broja turista u odnosu na 2019. godinu. Međutim, neko moje zapažanje je naše u stvari, kada je u pitanju sjeverni region, cifre su takođe okej. Na Žabljaku imamo realizaciju u visini od 99% u odnosu na 2019. godinu, u Kolašinu 85%. Međutim, ja bih bila lično puno zadovoljnija kada bi sjeverni region dominantnije učestvovao u ponudi crnogorskog turizma. O tome pričamo godinama, to je logično. Pa mi o tome godinama pričamo. To je bila tema prošle strategije turizma gdje smo trebali da budemo brendirani, naša destinacija da bude brendirana u tom smislu, što se apsolutno nije desilo. A COVID situacija nas apsolutno obavezuje da napravimo rebranding destinacije baš u tom smislu. Tako, mislim, prosto COVID trendovi neodoljivo nas i bez dileme imperativno nas vode u tom smjeru i to će morati da bude tema nove turističke strategije na kojoj radimo, a koja važi za period od 2021. do 2025. godine. To sam pitanje htjela da ostavim svakako za kraj, uz podsjećanje da je kao jedna od mjera vlada Crne Gore svakako i uputila pomoć oporavku turističke privrede vrijednosti 5,5 miliona eura i izdavaocima privatnih smještaja i uopšte pokretanju privredne aktivnosti, podršku i turističkim radnicima i zdravstvenim radnicima i svima onima koji su prethodni godinu i nešto bili na prvoj liniji odbrane od COVID-a. I za kraj, svakako strategije razvoja crnogorskog turizma, lično učestvujete u izradi iste. Izrada je počela i, kako ste najavili, bit će najznačajniji dokument iz oblasti turizma i krovna platforma iz koje će proizilaziti sve ostale aktivnosti koje se tiču diverzifikacije, opšte promocije turističkog proizvoda. Pročitala sam prije nekoliko dana da je prvi sastanak te radne grupe održan. Kakve su od aktivnosti, kada bi ona konačno trebalo da bude gotova? Na što će biti stavljen fokus? Da, strategija razvoja turizma, kao što ste rekli, bit će krovni dokument koji se tiče turizma i perspektiva razvoja turizma. Održan je prvi sastanak, drugi i ko zna već koji po redu, zbog toga što mi intenzivno radimo na tome i mimo zvaničnih sastanaka. Imamo sjajnu ekipu stručnjaka koja čini naš tim, ali će uglavnom Ministarstvo ekonomskog razvoja, da kažem, iznijeti strategiju i bit će glavni kreator strategije turizma. Ono što je bitno da istaknem, što sam malo prije već i rekla, da u stvari COVID je nametnuo nove trendove, tako da moramo da priznamo da je Crna Gora za sada prepoznata kao destinacija za masovni turizam, što to nije to čemu treba da težimo. Tako da će te neke korekcije, naravno, sadržat će nova strategija te neke korekcije. Mi jesmo Sun and Sea destinacija, međutim, trebamo da napravimo neki zaokret, da kažem, pa da budemo prepoznati kao dining and wining destinacija, da razvijamo održive forme turizma, da prosto turistima ponudimo doživljaj, to je ono što oni traže i to su ti neki novi trendovi turizma, jer oni hoće da se druže sa lokalnim stanovništvom, da vide kako to lokalci žive, da u stvari lokalcima damo šansu da budu pravi domaćini gostiju naših turista i sl. Ono što je takođe važno je da će u izradi strategije biti pozvana javnost da učestvuju u izradi strategije putem javnih rasprava, tako da značajne impute ćemo svakako dobiti i od njih, mada smo mi već na tom fonu, već smo u saradnji sa brojnim fokus grupama od kojih dobijamo smjernice, sugestije koje će definitivno biti uvrštene u našu strategiju. Dakle, bit će povode da se opet sretnemo. Naravno, mnogo hvala na izdanom vremenu za gledalce naše. Hvala vam. Pazite na grlo. Dugo je ljeto.